الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي قال في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة صدق الله العظيم نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا مثال له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدًا عبده وحبيبه ورسوله قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا مات الإنسان انقطع عنه عمله إلى من ثلاثة صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له صدق رسول الله مبشرا ونذيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وخلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعد ووزرائه الكاملين في عهده خصوصا منهم على ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والقرابة والتابعين والذين اتبعوهم بإحسان إلى يوم الدين رضوان الله تعالى عليه وعلينا أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله واتيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون وبعد سوى هوالا إزاهوالا حمد إشكر припадaju jedino uzvišenom Allahu Đelešanuhu, tvorcu i gospodaru svjetova. Neka je salavat i selam na Allahovog miljenika, našeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, njegovu časnu porodicu, Ehlul Bejt, uzorite ashabe. Neka je Allahov rahmet na najbolje sinove naše domovine, naše drage šehide. Svjedočimo da nema drugog Boga sem Allaha Đelešanuhu i svjedočimo da je Muhammed sallallahu alaihi wa sallame Allahov rob i Allahov poslanik. Draga i poštovana braćo, cijenjene uvažene majke i sestre, hvala Allahu Đelešanuhu koji me je počastio da mogu danas ovdje u prelijepoj Ferhadiji biti prvi hatib nakon njenog svečanog otvaranja. Ovo je prva hutba u mjesecu Šabanu, što znači da nam je Ramazan na pragu i da se duhovno i fizički trebamo pripremati za njega. Prije 6 dana svjedočili smo historijskom trenutku otvaranja obnovljene Ferhadije i zajednički smo dijelili trenutke sreće, popraćene suzama radosnicama. U proteklim godinama, s velikom željom i nestrpljenjem, čekali smo da se radovi privedu u kraju i da Ferhadija ponovo zasija svojim sjajom. Evo, hvala Allahu, dočeka smo i taj trenutak. I danas, dok mi ovdje na seđdu padamo uzvišenom, za što ćemo ako Bog da biti nagrađeni, veliki sevapi i dobra djela idu i vakifima Ferhadije, koji su svojim prilozima ovjekovečili sebe i svoje porodice u kamenu ove ljepotice. A vjerujte, ima i širom zemaljske kugle. Da ih Allah Đelešanuhu obila to nagradi. Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallame veli, إذا مات الإنسان انقطع عنه عمله إلى من ثلاثة صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. Kada čovjek preseli sa ovoga svijeta, prekidaju se, prestaju njegova djela, osim troje. Prvo, trajna sadaka. Braćo moja draga, cijenjene majke i sestre, mi smo Bogom dani da živimo u ovom vaktu,
da možemo da uzidamo sebe u zidove mnogih naših džamija, naših mešćida, mekteba. I kad god imamo priliku, učinimo to. Jer upamtimo jedno, dragi brate i draga sestro, naše je ono što udjelimo. To jedino se piše kao naše. Sadaka, sadaka tul džarja. Jedne prilike Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme dijeleći kurban sa Hazreti Aishom radijallahu anha upita je: "O Aisha, je li ostalo šta od kurbana?" A ona veli: "Ja Rasulallah, nama je ostala jedna plečka." Kaže: "Ne Aisha, nije to naše. Naše je ono što smo udijelili." Braćo moja draga, naše je ono što smo ugradili ovdje i u masu naših džamija, naših mekteba, hajr česama, puteva i tako dalje. Zato, braćo moja draga, ne zaboravimo da valja insanu ići sa ovoga svijeta. Uzmi od dunjaluka onoliko koliko ti je potrebno za ahiret. Ali jedno znajmo, ovo govorim sebi i vama, wal ahiretu hayrun wa abqa, ahiret je bolji i vječan je. Braćo, cijenjene sestre, da li smo gradeći džamije, da li smo gradili sebe? Materijalna obnova treba da bude popraćena i duhovnom obnovom. Naše džamije su prekrasne školjke, a u školjkama se nalazi još sjajniji i ljepši biser. A taj biser u ovom slučaju zove se džemat. Čuvajmo i jačajmo svoj džemat, jer je Allahova milost nad džematom. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme veli: "U džematu je Allahov rahmet, a u raskolu je kazna." Obnovom naših džamija stekli su se uslovi da svoju energiju usmjerimo na plodonosne aktivnosti koje će u narednom periodu jačati našu zajednicu i naše džemate. Svjesna izazova koja su pred nama nakon obnove džamija, islamska zajednica je poduzela niz aktivnosti koje će ojačati našu zajednicu i džemate. Danas ću, ako Bog da, spomenuti jednu važnu, ako ne i najvažniju našu aktivnost, a to je briga o našoj djeci i omladini, koju treba pripremati za preuzimanje emaneta brige o zajednici, džematima i džamijama. Budući da se bliži kraj mektebske godine, u svim našim džematima danas je tematska hutba o završetku mektebske nastave. Braćo, cijenjene majke, sestre, brigu o odgoju djeteta preuzimamo odmah po njegovom rođenju. U današnjem vaktu roditelji su zauzeti, prezaposleni i sve manje vremena posvećuju svojoj porodici, posebno djeci. Nažalost, moramo konstatovati da nam je porodica u krizi. Pa je samim tim značaj brige o odgoju djece veći. Muftijstvo Banja Lučko i Međlis islamske zajednice Banja Luka su prije nekoliko mjeseci uvidjeli tu potrebu i otvorili dječji vrtić Pahuljica, koji se zasniva na halal i zdravoj ishrani naše djece, u kojem možemo bezbrižno na čuvanje prepustiti našu djecu, a da pri tome ne strahujemo hoće li nam dijete jesti nešto što je haram ili proživljavati neke slične neugodnosti. Zato budimo spremni da ovu ustanovu podržimo i sačuvamo kao zjenicu oka svoga, kako bi svoju djecu i unučad mogli bezbrižno pripremati za školski uzrast. Nakon vrtića dijete krene u školu i stiče osnovnu naobrazbu. Veoma je bitno, dragi brati i sestro, da nam djeca pored svjetovne naobrazbe pohađaju mekteb i vjeronauku, te time steknu i osnovnu vjersku naobrazbu. Mekteb je prilika prema kojoj se ne smijemo neodgovorno ponašati. Mekteb je centar koji je odgojio generacije muslimana koji su na ovim prostorima časno živjeli i čuvali din i islam. Gdje su naša djeca? Kakvu djecu iza sebe ostavljamo? Hoće li biti djeca koja će nam donositi dobra djela i nakon naše smrti, ili ćemo se stidjeti zbog njih i njihovih postupaka
i na ovom i na onom svijetu. Uzvišeni Allah Đelešanu u šestom ajetu sure At-Tahrim veli: O vjernici, čuvajte sebe i porodice svoje od vatre, čije će gorivo ljudi kamenje biti. Razmislimo o hadisu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme koji kaže: Neće doći pred Allaha njegov rob musliman s većim grijehom nego li onaj koji je dozvolio da mu kućna čeljad ostanu bez valjanog islamskog odgoja i poznavanja islamskih propisa bez koje se ne može valjano živjeti islamskim životom. Braćo, cijenjene majke, danas, hvala Allahu, u našim mektebima imamo kuranske grupe koje već, dakle, postaju i čitava odjeljenja, iz čime se posebno dičimo i ponosimo. No, draga braćo i sestre, veliki udio u svemu ovome imate baš vi. Vi koji svojim prilozima, slatkišima i šećerlamama svaki put obradujete našu djecu u mektebu i zato ćete, ako Bog da, biti obilato nagrađeni. Imajući u vidu potrebe naših starijih džematlija i želju da nauči arapsko pismo, od februara ove godine smo otpočeli s mektebom za odrasle. Svakog četvrtka 30-ak polaznika u rasponu od 40 do 18 godina okupi se u Gazanferija džamiji i u ugodnom ambijentu uz kahvu i sok poslušaju prigodno predavanje i nauče po jedan harf i sufare. Ono što me je kod ovih ljudi posebno fasciniralo jeste velika volja i želja da savladaju kuransko pismo. Kada postoji sinergija između srca i razuma, onda godine nisu prepreka i nisu bitne. Možemo biti ponosni što ćemo, ako Bog da, za koji mjesec biti bogatiji za 20-ak novih učača Allahove knjige. Pored učenja i druženja, zajednički organizujemo posjete bolesnim i starijim džematlijama. Odnedavno smo počeli sa omladinskim druženjima u Gazanferija džamiji, gdje se naša omladina okuplja i uči arapsko pismo, ilahije i kaside, te kroz razna sjela i radionice uče o vrijednostima dini islama. Okupljamo našu omladinu i studente iz Banja Luke, ali i veliki broj iz drugih gradova naše domovine koji ovdje studiraju ili rade. Ovi mladići i djevojke su se upoznali u džamiji i to je prijateljstvo nastalo iz ljubavi prema Allahu. Ako se zavoli u ime Allaha subhanahu wa ta'ala, taj će inša Allah biti spašen. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme kazao je: Doista će Allah na sudnjem danu kazati: Gdje su oni koji su se voljeli u moje ime? Danas ću ih staviti u svoj hlad, a drugog hlada osim mog hlada nema. Hadis bilježi Muslim. Drage braće i sestre, nabrojane aktivnosti su, ako Bog da, garancija da naše lijepe džamije poput Ferhadije neće biti školjka bez svog bisera, to jest džemata. Veliko priznanje pripada vama, dragi moji, koji na razne načine podržavate sve ove naše zajedničke aktivnosti. Danas ovdje su sa nama i naša braća iz Rotterdama, iz Holandije, koja su donijela prilog za naš mekteb i našu djecu u vrtiću i koja su ovim gestom nama donijeli mnogo više od priloga. A to je činjenica da mi ovdje nismo sami i da ima onih koji misle na nas i našu djecu od naše braće koja žive širom svijeta. Zato molim uzvišenog Allaha Đelešanuhu da ih obilatog nagradi kao i sve nas i na ovom, a posebno na budućem svijetu. Amin. Ja Rabbel Alemin. Elajna ahsenel kelamu oblega nizam kelamu Allahi meliki lazizi lalam kema kala Allahu tabareke wa ta'ala fi nazmi l-Kur'an wa idha kurri l-Kur'anu fastamiju lehu ansitu leallekum turhamun. A'udhu billahi minas shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna d-dina inda Allahi l-Islam. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Barakallahu lakum salamu nahtu muslimu ولا تصل وقت لزيماننا ولا تصل إلينا من الله خافك لأن الله كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمد الكاملين والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
تعظيم لنبيه وتكريم لفخامة شأن شرف الصفي. فقال عز وجل من قائل مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والسلام على رسولنا ونبينا محمد. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم.